Prvi broj novina Preporod izašao je 15. septembra 1970. godine. Od tada ove novine izlaze u kontinuitetu i distribuiraju se u Bosni i Hercegovini i širom svijeta. Preporod ima reputaciju jednog od najznačajnijih printanih medija u Bosni i Hercegovini, a sa provjerenim informacijama, člancima i analizama već 50 godina promovira univerzalne vrijednosti. U povodu obilježavanja 50. godišnjice islamskih informativnih novina Preporod, u velikoj sali Gazi Husrevbegove biblioteke u Sarajevu bit će održana svečana akademija. Odlukom organizacionog odbora Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini za obilježavanje 50. godišnjice planirana je i dodjela javnih priznanja. Zlatna plaketa će biti uručena prethodnom reisu Lemi Mustafi Efendiji Ceriću, profesoru doktoru Hilmine Imadliji, bivšem glavnom i odgovornom uredniku Azizu Kadribegoviću, profesoru doktoru Enesu Kariću i dugogodišnjem novinaru Preporoda u mirovini Bajri Pervi.